Dobar dan svima. Danas ćemo raditi nešto što ćemo koristiti u sljedećim satovima naše nastave informatike u organizaciji na projektima. Radi se o organizaciji u timskom radu, znači projektnom timskom radu i prikazat ću vam najprije jedan model koji se zove MSF, Microsoft Solution Framework, koji je naravno prilagođen radu u učionicama i pojednostavljen je i može se naravno odstupati od njega, ali bitno je da shvatimo kako jedan projektni ciklus funkcionira i na koji način se možemo u biti organizirati unutar učionice. Pa krenimo redom. Dakle, ovo je jedan ciklus projekta koji ima određene svoje faze. Spiralna linija pokazuje kako taj projekt kojeg smo mi započeli djeluje u vremenu. Dakle, ovo je početak projekta i onda ide nastavak projekta. Unutar projektne metodologije MSF, koja je u međuvremenu od Microsofta napuštena, ali je i dalje vrlo zanimljiva i zbog svoje jednostavnosti je primjenljiva u našim uvjetima. Počinje projekt svaki sa envisioning fazom ili mi ćemo se koristiti prijevodima koji nisu baš 100% prilagođeni ili točni, ali nama su prilagođeni kako bismo malo bolje razumjeli projektni ciklus. Dakle, kada počnemo raditi, onda obično predviđamo što želimo raditi. Tako da, ukoliko imate neku ideju, morate staviti na papir, morate se dogovoriti, prenijeti ideju i tako dalje. Ove oznake prikazuju milestones-e ili milestones. U našem prijevodu malo je teže prevesti, ali možemo ih praktički shvatiti kao vremenske točke u kojima nešto moramo odraditi ili koji su nužni završiti kako bismo krenuli u daljnju fazu. Mi ih možemo prevesti kao miljokazi. Znači, to su one oznake na putu. Kad se vozite autoputom, onda imate oznake koje su vam karakteristične za taj dio puta. Ako imate primjerice u školi jedan projekt koji je pokrenuo ravnatelj škole, recimo da želi dati nekim raznim odjelima mogućnost izraditi web stranice škole i angažirao je pri tome nekoliko raznih odjela, dao im je ideju, razredni odjeli se sastanu i dogovore što će raditi i naravno svoju ideju putem neke dokumentacije predoče ili prezentiraju ravnatelju. Dakle, svaka radnja pripremna završava na način da je netko odobri, znači Vision Scope Approved, je milestone ili međaš koji kaže ok, sada možete ići dalje. Možda u tom periodu će otpasti neki timovi, neki projektni timovi, a ostaće možda dva tima ili dva razredna odjela koja će nastaviti dalje raditi. U tom slučaju oni rade, ulaze u fazu planiranja i tek započinju ozbiljnije planirati kako bi osigurali završetak tog projekta. Nakon faze planiranja koja podrazumijeva izradu dokumentacije i sve ostale pripreme, dolazi faza razvoja gdje se u toj fazi zaista radi na proizvodu. Kada smo i to završili, kada smo naš projekt doveli do neke već uporabljivosti, onda dolazi faza stabiliziranja ili učvršćivanja tog našeg proizvoda, recimo web stranice, pronalazimo greške, ispravljamo greške itd. Ova faza release readiness approved, znači odobreno je puštanje ili možemo reći da je to možda i prva objava web stranica. Kreću u deploying fazu, znači raspoređivanje i nakon toga završavamo kompletan naš ciklus
projekta. Kod malo ozbiljnih projekta oni se ciklički ponavljaju, to jest nakon ovoga, ove ključne točke u razvoju ili milestona, dolazi postmortem analiza, znači to je analiza koja podrazumijeva da vidimo kako smo radili, gdje smo griješili, kako bismo mogli ostvariti mogućnost da u sljedećem projektu kojeg ponovimo budemo još efikasniji. Kao i svaka projektna dokumentacija, za svaki projekt ona može biti vrlo, vrlo složena, ali može biti i jednostavnija. Ovdje ćemo samo prikazati, znači postoji neki glavni projektni plan, to je u našim uvjetima možda jedan običan papir A4 formata, napisano rukom, možda Wordom ili bilo kojim drugim načinom, gdje mi opisujemo projekt, tko što radi, tko je voditelj projekta, kako se naš projekt zove i tome slično. Kod ostalih malo složenijih projekata postoje naravno i drugi planovi, recimo plan komunikacije, plan testiranja, onda plan sigurnosti, plan kapaciteta, prodajni plan, financijski plan, razvojni plan itd. itd. Naravno, mi u školi se nećemo baviti tako složenim planiranjem. Ovdje je prikazan samo slajd koji objašnjava koje su uloge u određenom projektu, koje mogu biti uloge u određenom projektu. Mi ćemo preći dalje na ovaj slajd koji možda malo jasnije pojašnjava o čemu se ovdje radi. Dakle, mi obično imamo nekoga koji upravlja našim projektom, program management, jel, i jedna osoba više njih. Znači, oni su zaduženi da vode računa o tome da se projekt zaista završi i da ne dođe do toga da projekt ne obavimo do kraja. Negdje 30% projekata završava po projektnoj dokumentaciji, onako kako smo planirali, ostali malo probijaju rokove, međutim, mi nismo opterećeni financijama u našim uvjetima nastave, međutim, moramo biti ipak toliko organizirani da u određenom broju nastavnih sati završimo zaista projekt. Možda postoje projekti koji se mogu dovršavati i čitavu školsku godinu. Ovdje imamo jednu ulogu koja u našim upravljanju proizvodom, u našim uvjetima nećemo imati, pa obično ovu ulogu i radi jedna osoba unutar tima, međutim to baš i nije jako pametno. Stoga možemo zapravo reći da ova uloga product management ili manager neće baš biti česta u našim razrednim projektima. Ono što je nama najbitnije, to je development, znači ovaj razvojni tim, razvojna skupina učenika ili učenica koji rade zaista na nečemu. Ako se radi o web stranicama, onda možemo govoriti da jedan dio kodira HTML kod, drugi dio crta crteže ili izrađuje grafiku web stranica, treći dio učenika, učenica piše tekst koji će se pojaviti na tim web stranicama i slično. Znači, razvojni dio našeg projekta, to su funkcionalne grupe koje se mogu pobrojati koliko vam treba, znači jedna, dvije grupe, tri, četiri, ovisno o tome što se radi. Postoji također jedna uloga unutar MSF-a i mi je možemo ponekad koristiti, a često i nećemo, jer će ova skupina razvoja raditi ovo, a to je testiranje. Znači, netko mora se baviti testiranjem onoga što mi radimo. Postoji i user experience ili korisnička grupa, koja je ona grupa koja testira gotov proizvod u uvjetima, recimo, ako imamo web stranice škole, od kuće testira jesu li svi linkovi dobro postavljeni i tome slično. Upravljanje izdanjem, to je release management, mi ćemo jednostavno prekrižiti jer nas baš i ne interesira previše u našim Dakle, što to znači za naše buduće projekte? Recimo, jedan od prvih projekata je onaj koji želimo napraviti kao predstavljanje nekih vanzemaljaca koji su došli na kuglu zemaljsku i žele predstaviti svoju vrstu zemljanima. Kako ćete se organizirati unutar toga? Možete
odrediti najprije tko je glavni, jel, voditelj, znači određujemo članove tima, određujemo tko je voditelj i određujemo ime projekta i onda ćete odrediti koji član tima radi na kojim zadacima svog tima. Recimo, jedan ili dva učenika mogu raditi na slici ili izgledu tog vanzemaljca, možda druga dva rade na izgledu planeta s kojeg dolazi taj vanzemaljac i slično. Osnovnu projektnu dokumentaciju netko, to jest voditelj, mora napisati jer je ona bitna da bi se mogli snalaziti unutar projekta i da ja kao učitelj mogu kontrolirati što se događa unutar svakog projekta. Voditelj tima u biti koordinira i pazi jako na vrijeme koje imamo. Ako smo u učioničkoj situaciji, onda je to jedna priča, međutim ako smo online, ako radimo online projekt, onda on mora jako komunicirati i koordinirati pomoću platforme koju koristite za komunikaciju kod nas u našoj školi. Je to Edmodo ili MS Teams ili nešto slično. Bitno je da svi budu aktivni. Nije važno koliko će dobro jedan član našeg projekta ili našeg projektnog tima napraviti nešto, nego da on doprinese kompletnom završetku projekta. Dakle, svako radi generalno na onim zadaćama koje mu najviše odgovaraju i to kao projektni tim morate dogovoriti između sebe. Kada netko završi svoj posao, onda on ne prestaje raditi, već se priključuje timu nekom drugom, to jest nekoj drugoj ulozi i pomaže da se što prije završi. Recimo, ukoliko se sjetite da biste mogli prikazati i jednu životinju unutar tog planeta, a netko je završio, netko ko piše tekst o planetu i o tome kako izgledaju ti vanzemaljci, onda bi možda mogao preći na crtanje te životinje koja živi zajedno sa tim vanzemaljcima. Ukoliko radimo u učioničkoj nastavi i okruženju u školi, onda moramo paziti da se svaki materijal ili svaka datoteka koju napravite spremi na hard disk računala, da se ne bi izgubilo. Znači, to je prva zadaća koju ćete napraviti. Ukoliko radite online, onda pohranjujete u oblaku te dokumente koji vam trebaju da biste završili vašu prezentaciju. Prezentaciju možete spojiti u završni PowerPoint ili ako želite možete pretvoriti u neku video prezentaciju. Nadam se da je bilo jasno, ovo je samo start, početak za naš prvi projekt, kao što sam rekao, to je, idemo ga nazvati, Moj planet. Hvala na pažnji.